U Frankfurtu je konstituiran inicijativni odbor dijaspore Stranke pravde i pomirenja. Sjednicom je predsjedavao predsjednik Stranke pravde i pomirenja Usame Zukorlić. Dijaspora SPP-a je novoformirani organ stranke koja će se baviti organiziranjem glasanja u ambasadama i konzulatima Republike Srbije. Za predsjednika inicijativnog odbora dijaspore SPP-a izabran je Fahrudin Hamidović, brat šehida Rahmetlija Edina Hamidovića. Za tri potpredsjednika inicijalnog odbora su izabrani Muzafer Hadžić iz Njemačke, Halil Lujnović iz Austrije te Senad Sejdović iz Švicarske. Za sekretara izabran je Asmir Bihorac iz Luksemburga. Ovom prilikom izraženo je zadovoljstvo na 95% podrške stranci na proteklim parlamentarnim izborima u dijaspori i prezentiran je plan budućeg djelovanja, kaže se u saopćenju.